Sredinom prošle nedelje nastavljeno je prvo redovno očitavanje vodomera korisnika usluga javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Prvo očitavanje započeto je 12. marta, ali je zbog loših vremenskih uslova i niskih temperatura prekinuto. Naše ekipe biće na terenu svakog radnog dana od 8 do 14 časova i ovom prilikom poziva korisnike da izvrše svoju obavezu, odnosno da omoguće našim čitačima pristup vodomerima, da sa poklopaca šahtova i sami šahtova uklone sve ono što bi onemogućilo ili sprečilo čitavanje vodomera. Kod korisnika koji ne budu kod kuće ili gde nije moguće čitati vodomer, bit će ostavljeno pismeno obaveštenje sa brojima telefona na koje mogu korisnici da jave stanje svojih vodomera. Ukoliko korisnici ne mogu da očitaju stanje vodomera, mogu kontaktirati službu javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija na broj telefona 535-773 i da sa njima dogovore novi dolazak čitača. U zimskom periodu domaćinstva su zaduživana akontativno. Takođe, ispisano stanje može da se ostavi na vidnom mestu na objektu. Trenutno se vrši očitavanje vodomera u samom Zrenjaninu i u 6 naseljenih mesta, u Kleku, Banatskom Despotovcu, Knićaninu, Botošu, Melencima i započeto u Ečki, dok je u Stajićevu očitavanje vodomera završeno. I ostala naseljena mesta će biti čitana, a o terminima očitavanja blagovremeno ćemo obavestiti naše korisnike. Inače, ovo očitavanje se odnosi na korisnike široke potrošnje iz razloga što se korisnici u kolektivnim objektima stanovanja i pravna lica očitavaju svakog meseca. Do 25. aprila može da se prijavi stanje vodomera na jedan od tri načina. Bitno je da se u e-mailu ili SMS poruci navede ime i prezime, adresa i stanje vodomera.